Ekipa iz Pala, koja je prošlogodišnji pobjednik najvećeg dječjeg muzičkog festivala Ritam Evrope, uveliko se priprema za finalni nastup u Sjevernoj Makedoniji. Kao rezultat njihove pobjede, Ritam Evrope ove godine biće održan u Palama. Pobjednik na festivalu Ritam Evrope u Gradišci, na kojem su se takmičili plesni i vokalni solisti iz 18 gradova Republike Srpske, je ekipa iz Pala. Ni dva mjeseca nakon završetka takmičenja učesnice kažu da se nisu slegli utisci, iako su vrijedno vježbale za nastup, pobjedu nisu očekivale. Nisam baš očekivala pobjedu, bila sam jako srećna kad smo pobjedili. Bila sam srećna i nisam očekivala pobjedu i... Kada su nas proglasili, ja nisam mogla vjerovati da smo mi pobjedili. Pripremala sam se sa mnogo ljudi i bilo mi je jako lijepo i zanimljivo dok sam to radila. Tada kada sam čula da smo pobjedili, zapravo bilo je tu dijelova kad smo bili nesigurni da li ćemo pobjediti, jer stvarno konkurencija je bila jako velika, ali nekako vjerovala smo u to, u tu našu, da kažem, međusobnu ljubav i da ćemo pobijediti. I to se i obistinilo. Mi smo stalno vježbale da bi mogli što bolje da to izvedemo na nastupu, a pripreme nisu bile nešto teške. Bili smo na kampovima u Gradišci zato što je Gradiška pobijedila prošle godine na Ritmu Evrope. Djevojčice iz Pala predstavljale su Azerbejdžan. Kao nagradu osvojile su putovanje u zemlju koju su predstavljale, ali zbog ratnih sukoba u blizini Azerbejdžana još je neizvjesno da li će putovati u tu zemlju ili u Tursku. Nagrada je i finalno takmičenje u Sjevernoj Makedoniji. Pripreme su već počele, a navode da ih očekuje još dosta posla da bi spremne otišle na finale. To će da budu top 5 iz svih država koje su učestvovale i to će da bude velika konkurencija. I tu se moramo dodatno spremati dosta više nego za ovo sad na nivou Republike Srpske. Takmičenje u Sjevernoj Makedoniji, internacionalno takmičenje Ritma Evrope, koji se dešava prvi put za evo ovih 4 godine koliko traje u Republici Srpskoj. Prvo plasiranih 5 iz Crne Gore, Srbije, Republike Srpske i Makedonije će se takmičiti jedni pored drugih, protiv drugih. Oni će na kraju pobjednik, ja još ne smijem nažalost da otkrijem šta će pobjednik dobiti u Sjevernoj Makedoniji, ali uskoro ćete saznati na društvenim mrežama i mislim da nijedan dječji muzički festival još to nije ponudio djeci. Sjećam se što će imati tu čast da djeca između zemalja da se upoznaju, da se druže i na kraju da se takmiče. Zahvaljujući pobjednicama koje dolaze iz Pala, ove godine najveće muzičko takmičenje za ekipe iz Republike Srpske bit će održano upravo u ovoj lokalnoj zajednici. Drago mi je što sljedeće godine sve dešavanje ide sa Pala. Čitava Republika Srpska dolazi u našu opštinu. Oni će se ovdje spremati sa vokalnim instruktorom Nemanjom Antonićem, koji je napravio eurovizijske pjesme Loco Loco grupe Hurricane, koji radio sa mnogobrojnim poznatim pjevačima, koreografom Milanom Milinkovićem, i drago mi je što će imati tu čast da obiđu Pale, Jahorinu. Osim u Republici Srpskoj i Srbiji, dječji festival Ritam Evrope održava se i u Crnoj Gori, Sjevernoj Makedoniji i na Kipru.